crvene linije Moskve u odnosima sa Kijevom, o kojima je ruski predsjednik Vladimir Putin govorio u nedavnom obraćanju o stanju nacije, identične su sa nacionalnim interesima Rusije, saopštio je portparol Kremlja Dmitrij Peskov. On je rekao da podudaranje crvenih linija i nacionalnih interesa Rusije ima uticaja na bilateralne odnose i sa drugim zemljama, uključujući Ukrajinu, javio je TASS. Rusija ima crvenu liniju koja je u vezi sa nacionalnim interesima. Ona naravno utiče na bilateralne odnose i sa drugim zemljama, uključujući Ukrajinu, i identična je granici naših nacionalnih interesa, istakao je Peskov. Rusija ima svoje interese koje će štititi u okviru međunarodnog prava, izjavio je predsjednik Rusije Vladimir Putin u svom godišnjem obraćanju naciji. Putin je naveo da je smisao spoljne politike Rusije da se obezbedi mir i bezbednost i stabilan razvoj zemlje. Rusija ne odgovara na neke neprijateljske akcije drugih država jer želi da ima dobre odnose sa međunarodnom zajednicom i da se ponaša veoma suzdržano, može se reći čak i skromno. Često uopšte ne odgovaramo ne samo na neprijateljske akcije, već i na otvorenu drskost, rekao je Vladimir Putin, dodajući da trzaju Rusiju bez ikakvih razloga. Ruski predsjednik je kazao da Rusija ne želi da u odnosima spaljuje mostove. Mi zaista ne želimo da palimo mostove, ali ako neko naše dobre namere doživljava kao nonšalantnost ili slabost i sam namerava da preseče ili čak uništi te mostove, mora da zna da će odgovor Rusije biti asimetričan, brz i oštar, rekao je ruski predsjednik Vladimir Putin. On je naveo i da Rusija predlaže međunarodnoj zajednici da razmotri stratešku i globalnu stabilnost. Rusija je naložila vrhovnoj vojnoj komandi da započne sa postupkom vraćanja trupa u njihove stalne baze u zemlji, uz obrazloženje da je uspješno završen brzi pregled stanja snaga na jugu i zapadu, blizu granice sa Ukrajinom, javlja ruska novinska agencija RIA. Verujem da su ciljevi brzog pregleda stanja vojnih snaga u potpunosti ostvareni. Trupe su pokazale svoju sposobnost da obezbede kredibilnu odbranu zemlje, izjavio je ruski ministar odbrane Sergej Šojgu. U skladu sa time, kako dodaje, odlučio da okonča aktivnosti vojnih snaga u južnom i zapadnom vojnom okrugu. Šojgu je rekao da će se vojnici do 1. maja vratiti u svoje baze. Nakon nadgledanja vojnih vežbi na Krimu, Šojgu je rekao i da vojska mora biti spremna da brzo odgovori i u slučaju nepovoljnog razvoja situacije u okviru vojne vežbe NATO-a Branilac Evrope, prenela je agencija Interfax. Multinacionalna vojna vežba Branilac Evrope je godišnja vojna vežba koju predvodi američka vojska, a za cilj ima izgradnju spremnosti i interoperabilnosti između američkih i drugih NATO vojnika, kao i drugih partnera. Od marta do juna više od 28.000 snaga iz 26 država izvodit će vežbe u više od 30 područja za obuku u desetak zemalja. Predsjednik Ruske federacije Vladimir Putin je zauzeo oštar stav u odnosu na zapadne države, tvrde evropski i američki mediji, nakon godišnje poruke ruskog lidera, koja je između ostalog bila posvećena unutrašnjoj politici Rusije. Neki su bili razočarani što Vladimir Putin u svom govoru skoro da nije obratio pažnju na Ukrajinu, u kojoj je primećena eskalacija građanskog rata koji traje skoro 7 godina. Drugi, zbog problema sa vakcinacijom u Evropi i Sjedinjenim Američkim Državama, primetili su reči hvalisanja na temu razvoja tri vakcine protiv virusa korona u Rusiji. Španski list ABC je primetio da je Putinov govor trajao sat i 20 minuta i time postao najkraći govor od 17 otkako je došao na vlast 2000. godine. U odnosu na ranije godine, ovaj put nije saopštio ništa senzacionalno, navodi ovaj list. Neprijatelji Rusije će zažaliti. Tako počinje članak španskog lista PAIS, posvećen Putinovom govoru, koji je navodno bio ulepšan pretnjama Zapadu. List obraća pažnju da Putin ne želi da ruši mostove,
i namerava da ima dobre odnose sa svim članovima međunarodne zajednice. New York Times također piše o godišnjem obraćanju punom pretnji Zapadu. Izjave Putina u njegovom godišnjem obraćanju naciji su pokazale da ruski lider zauzima oštar stav u odnosu na svoje navodne protivnike, rezimira časopis Wall Street Journal. Neki zapadni mediji su u citatu Putina iz knjige o džungli videli aluziju na odnose Evrope i Sjedinjenih američkih država. Citirajući knjigu o džungli engleskog pisca Rudyarda Kiplinga, predsjednik Rusije je naveo da takve neprijateljske akcije izvode mali i odvratni likovi poput šakala Tabakija, imajući u vidu Evropljane koji slede tigra Širkana, što su u ovom slučaju Sjedinjene američke države. Kao u Kiplingovoj priči, oni zavijaju do dobrovolje svog gospodara, piše španski list ABC. Kako se napominje u izdanju sa jasnim nagoveštajem Ukrajine i njenih saveznika, lider Rusije je upozorio da će zažaliti svi organizatori bilo koje provokacije, jer već dugo nisu ni za čim žalili. Zapadni mediji pomno su pratili ono što je Vladimir Putin, prvi čovjek Ruske federacije, rekao u svojoj poruci na temu Ukrajine. Izgleda da su neki od njih i razočarani. Kako piše New York Times, analitičari su očekivali da će na temu situacije na granici sa Ukrajinom Putin iskoristiti svoj govor tokom posebno očekivane godišnje poruke i najaviti moguće slanje vojske u Ukrajinu. Bez obzira na povećanu napetost u Ukrajini, on se uzdržao od objave novih koraka u vojnoj sferi ili spoljnoj politici, navodi list. Na to su obratili pažnju i Washington Post i Financial Times, naglasivši da Vladimir Putin u svojoj poruci skoro nije ni pomenuo Ukrajinu. Zapadne države u poslednje vreme izražavaju zabrinutost zbog navodnog intenziviranja agresivnih akcija Rusije u Ukrajini. Portparol predsednika Rusije Dmitri Peskov izjavio je da Rusija premešta vojsku unutar svoje teritorije i po svom nahođenju. Prema njegovim rečima, ovo nikome ne preti i ne sme nikoga da brine. Moskva je više puta izjavila da nije strana u unutrašnjem ukrajinskom sukobu i da je zainteresovana da Kijev prevaziđe političku i ekonomsku krizu. Razvoj tri ruske vakcine protiv virusa korona nisu ostavile ravnodušnim zapadne medije. Predsednik Rusije se 21. aprila u svom godišnjem govoru Federalnoj skupštini pohvalio naučnim potencijalom Rusije, komentariše list Mundo, reči predsednika Rusije. Washington Post je također obratio pažnju da je Putin počeo obraćanje temom o pandemiji i borbi protiv nje. Pozvao je stanovništvo da se vakciniše. Zemlja ima oko 4,6 miliona zaraženih virusom korona, ali vakcine se polako šire, piše Mundo. Rusija je prva zemlja koja je razvila vakcinu protiv virusa korona. Ruska vakcina Sputnik V registrovana je u 60 zemalja sa ukupnom populacijom od 3 milijarde ljudi. Efikasnost vakcine iznosi 97,6% na osnovu analize podataka o učestalosti virusa korona među Rusima vakcinisanim sa obe komponente leka u periodu od 5. decembra 2020. godine do 31. marta 2021. godine. Mnogi zapadni mediji su obratili pažnju da je veći deo Putinovog govora bio posvećen internoj agendi. Po mišljenju nemačkog Velta, Putin je svojim obraćanjem narodu nezvanično otvorio predizbornu kampanju Dume. Ovog mišljenja je i Financial Times. Washington Post je otišao dalje u svojim pretpostavkama. Prema njegovom mišljenju, izlažući socijalne programe za pomoć preduzećima i porodicama sa decom, Putin je pokušao da objasni razloge svog ostanka na vlasti. Sada, u svojoj trećoj deceniji na vlasti, izgleda da je više zaokupljen nego ranije svojom posebnom i istorijskom ulogom oca ruske nacije, koji se bori i kod kuće u inostranstvu protiv kukavičkog, licemernog i moralno propadajućeg zapada, piše američki list.
Predsjednik Rusije Vladimir Putin potpisao je ukaz o primjeni kontramera protiv država koje su protiv Rusije preduzele neprijateljske postupke. Dokument je objavljen na sajtu Kremlja. Kako se precizira, ukaz je donet u cilju zaštite interesa i bezbednosti Rusije. Prema tom dokumentu ograničava se zaključivanje radnih ugovora i drugih sličnih ugovora između diplomatskih predstavništava, konzularnih predstavništava, predstavništava državnih organa stranih država koje su preduzele neprijateljske akcije protiv Rusije i fizičkih lica na teritoriji Rusije. Predsjednik je naložio vladi da sastavi spisak neprijateljskih zemalja, kao i da odredi broj fizičkih lica s kojima diplomatska predstavništva tih država mogu da zaključe ugovore. Ugovori koji se odnose na fizička lica kojima se premašuje kvota koju odredi vlada biće raskinuti. Portparol Kremlja Dmitri Peskov je rekao da se mere tiču diplomatskih predstavništava, a ne poslovnih krugova i investitora. Podsjetimo, prvo su Sjedinjene Države proglasile 10 ruskih diplomata personama non grata zbog zlonamernih radnji u cyber prostoru, a odmah zatim je to učinila i Poljska, proteravši troje zaposlenih u ruskoj ambasadi u Varšavi. Njima se pridružila i Velika Britanija. Nakon toga premijer Češke Andrej Babiš 17. aprila je saopštio da Prag sumnjiči ruske obaveštene službe da su odgovorne za eksploziju u skladištu municije u selu Vrbjetice 2014. godine. Istog dana češki ministar spoljnih poslova Jan Hamaček izjavio je da njegova zemlja proteruje 18 ruskih diplomata. Rusko ministarstvo spoljnih poslova naglasilo je da su izjave o umešanosti ruskih obaveštenih službi u eksploziji u Vrbjetici apsurdne, neosnovane i izmišljene i uzvratila proterivanjem čeških diplomata. Eskalacija na relaciji Prag-Moskva se nastavila kada je ministar spoljnih poslova Češke Jakub Kulganek zahtevao 21. aprila da Rusija proterane češke diplomate vrati u Moskvu, preteći da će u suprotnom smanjiti broj osoblja ruske ambasade na 5 diplomata. Pošto nije dobila pozitivan odgovor Rusije na svoj zahtev, Češka je zvanično najavila smanjenje broja zaposlenih u ruskoj ambasadi u Pragu, dajući rok do kraja maja. Sa Češkom su se solidarisale Baltičke države, koje su također proterale ruske diplomate. Baltičke zemlje Litvanija, Letonija i Estonija naredile su odlazak ruskim diplomatama koje rade u ambasadama kako bi pokazale solidarnost sa Češkom. To su izjavili šefovi diplomatija ovih država. Litvanija šalje kući dvojicu ruskih diplomata, a Letonija i Estonija po jednog. Proterane diplomate koristile su diplomatsko pokriće za špioniranje, rekao je novinarima litvanski ministar spoljnih poslova Gabrielius Landsbergis. U Evropskoj uniji treba da ima manje prikrivenih ruskih špijuna. Naše češke kolege rasvetlile su njihove dosad neviđene aktivnosti, rekao je on. Češka je prošle nedelje objavila da dva ruska špijuna optužena za trovanje bivšeg ruskog špijuna Sergeja Skripalja nervnim gasom u Britaniji 2018. godine stoje iza eksplozije u češkom skladištu koje je 2014. godine usmrtila dvoje ljudi. Litvanija je nedavno pozvala zemlje članice NATO-a na solidarnost sa Češkom, koja je u subotu proterala 18 ruskih diplomata, dok je u četvrtak naredila Rusiji da ukloni veći deo svoga diplomatskog osoblja. Rusija je potom proterala 20 čeških diplomata. Za sam kraj ove priče, tim Lice Balkana vas pozdravlja, naravno kao i uvek poručujemo vam da mislite samo i isključivo svojom glavom. Srdačno, lep pozdrav i budite dobro, do narednog viđenja.